Ministarka Obradović u Pranjanima prisustvovala otvaranju mini pitch terena za mali fudbal i terena na otvorenom. Opština Gornji Milanovac redovno aplicira sa izuzetno kvalitetnim projektima i realizacija tih projekata je uvek u roku. Republika Srbija investirala 133 miliona dinara za novu LED rasvetu u opštini Ivanjica. Postojeći izvore natrijuma i žive zamenimo sa LED rasvetom koja je dosta kvalitetnija. U Novoj Varoši predstavljena javna prezentacija nacrta plana razvoja opštine. Održivi ekonomski razvoj, jednake šanse i mogućnosti za sve građane opštine Nova Varoš. Kako je bilo služiti vojsku nekada i zbog čega se sve više mladih odlučuje da dobrovoljno pristupi vojsci. I tu od nameštanja kreveta do spavanja pod vedrim nebom sve prođemo. Ana Grujičić iz Čačka jedna je od 100 najboljih studenata medicine i odlučila je da stažira baš u rodnom gradu. Ministarstvo se složilo, dali su mi posao u Čačku za stalno, međutim kada sam se vratila počeo je doba COVID-a. Da li je vakcinacija protiv drugih bolesti opala zbog koronavirusa? Taj procenat vakcinisane dece, zaštićene dece je pao ispod 95%. U Topoli je održana kampanja na maturu bez automobila sa ciljem da se u maturskoj večeri spreče saobraćajne nezgode. Žrtve saobraćajnih nezgoda prenele su svoja lična iskustva mladima. Dnevnik Zapadne Srbije večeras u 20 časova. Televizija Telemark, Televizija Gornji Milanovac, Televizija Požega i Televizija Zlatar. Vidimo se.